Kada se srce odvoji od svog voljenog i kada srce ne čini djela koja će ga približiti i kada čovjek zanemare Allaha subhanahu wa ta'ala, zaboravi Allaha dželešanu, onda Allah dželešanu za njega kaže وَلَا تُتِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. Nemoj se pokoravati onome čije smo mi srce stavili u nemar, jer gaflet pogled naših sjećanja, kada se sjeća na Allaha subhanahu wa ta'ala, وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا, i sa kojim je zaždata, koji je pretjerao i završio. Jer u gafletu čovjek ne osjeća, ne razmišlja Allahu subhanahu wa ta'ala granicama, za razliku od osobe koja kad voli Allaha dželešanu, njegovo srce je uvijek ispunjeno svjetlošću čega? Zikra. Prisjeća se. Šta god da se desi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallah. Kad se udari, kad se nešto desi čudno, kad se desi nešto loše, uvijek je zikr. Za razliku od onoga koji je daleko od toga, psovka, komentari, ne može da podnesi što se to njemu desilo. Kaže, zašto baš ja? Srce kad je u gafletu, treba ga stalno buditi. Svjetlost opažanja Allahu i subhanahu wa ta'ala blagodati je ono što budi kod čovjeka šta? Osjećaj prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim svjetlost preispitivanja same svoje duše glede grijeha koje je duša počinila i također ono što približava čovjeka Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, razmišljaš o nimetima, pa zahvališ Allahu dželešanu. Razmišljaš o grijehu, pa se bojiš Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, svjetlost spoznaje da dani prolaze. Šta to znači? Dakle, kada je čovjek osvjetljen, kada ima osvjetljen razum, da zna da će svijet proći, da će dunjaluk proći i da je on svakim danom bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što Hasan al-Basri rahimehullah ta'ala kaže, ti si samo primjer dana i noći. Kad god ode jedan dan, noć otišao je dio tebe. Otišao je dio tebe. Ti da znaš da svaka sekunda tak, da otkuca, a ti se već brži kako. Ove tri stvari kada ima čovjek razmisli, kad zna da se sve približava više kaburu, da približava nam ispitu, treba da ga uhvati strah i tog trenutka treba skloniti taj hidžab između sebe, odnosno da zastavi sebi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa se približi svojom gospodaru, ne bi Allah prihvati njegova djela.